Danas se u Kruševcu ponovio scenarij sličan onom od pre nešto više od mesec dana kada je u uličnoj pucnjavi pred mnogobrojnim sugrađanima koji su odsedali u baštama lokalnih kafića ubijen Vojin Stanković. Danas, oko 10 sati i 15 minuta na sličan način, likvidiran je i njegov otac Dejan Stanković. 71-godišnji Dejan Stanković ubijen je u naselju Peyton sa više hitaca ispred ulaza u hotel Golf. Kako nezvanično saznajemo, maskirani ubica sa perikom na glavi čekao je ispred hotela Golf da žrtva izađe iz teretane, nakon čega je u njega ispalio više hitaca, od čega je ubijen i na licu mesta podlegao povredama. Ako je verovati čaršijskim pričama, Dejan je likvidiran zbog neraščišćenih računa svog nedavno ubijenog sina. Dejan Stanković i njegov rođeni brat od ranije su poznati policiji, a povezani su sa ubistvom kruševačkog stomatologa Milutina Rokića, za čije su ubistvo i bili osumnjičeni. Za nepoznatim počiniocem kruševačka policija intenzivno traga.